Javuls Company jedna je od prvih bosansko-hercegovačkih kompanija koja je krenula sa izvozom na tržište Južne Amerike. Zahvaljujući preko okeanskoj saradnji, proizvodi jedne domaće kompanije uskoro će se naći i u Argentini. Iz Javuza ističu da je konkurencija u ovom sektoru jaka. Međutim, zahvaljujući kvaliteti svojih proizvoda, uspjeli su se nametnuti na tržištu, te će imati priliku predstavljati našu zemlju na najbolji način. Uvećavanje izvoznih kapaciteta, prodajnih kapaciteta, uzrokuje povećanjem broja radnih snage, povećanjem proizvodnih kapaciteta i naravno boljim pozicioniranjem kako naše kompanije, tako i cijele države. Mi ovdje radimo na promociji ne samo naših proizvoda, nego na promociji i naše države. Argentina nije jedina zemlja s kojom ova bosansko-hercegovačka kompanija ima saradnju. PVC profili iz Stolarija Javuza već su se našli u evropskim zemljama poput Malte, Italije, Njemačke i Francuske. Sve to potrebno naravno da prati veći broj ljudi koji će svi zajedno da isprate ovaj projekat, kao i ovaj sad koji radimo, je nastao ne utjecajem jednog čovjeka ili jedne osobe, ne kompletnog tima koji je radio na realizaciji onoga što smo vrlo, kao što sam spomenuo, ponosni i sretni što možemo danas da se pohvalimo time da smo jedna od prvih domaći BH kompanija koja izvozi domaći proizvod na tržište Argentine. Argentina je tek jedna zemlja Južne Amerike s kojom će ova kompanija sarađivati. Plan je početi sa izvozom i u Čile, Paragvaj i Brazilu.